Security Department i njegovi izvještaji ne dotiču i ne interesuju, rekao je Radović. Predložene izmjene krivičnog zakonika u vezi sa krivičnim dijelima uvrede i klevete nijesu u skladu sa preporukama Evropske komisije, jer se odnose samo na novinare i sadržaje objavljene u medijima, a ostala je i mogućnost izricanja visokih novčanih kazni, smatraju u Mansu. Advokat Mansa Veselin Radulović rekao je agenciji Mina da te izmjene ne omogućavaju da se prakse i zakoni usklade sa evropskim standardima i praksom Evropskog suda za ljudska prava. Predlog nije u skladu sa preporukama Evropske komisije. Jedini zaključak za koji mogu izvesti jeste da ne postoji volje da se suštinski mijenja stanje u toj oblasti, rekao je Radulović.